Mi se nalazimo u dvorištu osnovne škole Ratko Žarić. Evo ovdje iza mene mogu se vidjeti košarkaši i odbojkašice. One su ovog jutra u našem fokusu. Ovdje u gostima imamo ženski odbojkaški klub Nikšić. Ispred njih razgovaramo sa trenerom Slavkom Bojićem. Evo, Slavko, koleginica je kazala da tokom narednog mjeseca nudite mogućnost za djecu godišta, reći ćete nam kojeg, da besplatno se okušaju odbojci, da je zavole i možda ostanu u njoj, ili tako? Tako je. Pa mi pokušavamo nešto da dovedemo djecu, jer u Nikšiću odavno nema djece koja treniraju odboj. Postoje tri kluba, dva muška i jedan ženski. Mi smo jedini ženski klub u gradu i hoćemo da pozovemo tu djecu godište 2008. 2009. i 2010. da počnu da treniraju odbojku, da zavole odbojku, da ih maknemo sa ulice, da ih maknemo sa kompjutera, da ih dovedemo u salu. Zašto nema djece da treniraju odbojku? Koje je vaše objašnjenje? Pa ja ne znam. Imamo termine koje nam je dala opština. Mi imamo djece, mi imamo ženske djece, ali imamo muške djece, fali, evo ova muška reprezentacija, kuburi sa igračima. Ne znam šta bi vi rekao. Tokom jula zamislili ste da budu tri termina, kako tačnije objasnite nam malo više? Mi hoćemo da dovedemo djecu godište 2008. 2009. i 2010. besplatna članarina za mjesec jul, tri termina ponedjeljkom, utorkom i petkom u nekim udarnim terminima da probamo tu djecu da animiramo, pa ćemo vidjeti šta će biti. Koliko zapravo mogu savladati za taj mjesec, koliko im omogućavate da besplatno budu dio svega? Savladat će dosta. Za mjesec dana sa nekim dobrim radom naučit ćemo ih te osnovne elemente što se tiče odbojke. Tako, te prste, čekić, kretanje, servu. Naučit ćemo ih za jedno mjesec dana. Odbojka se uči stalno. Stalno se uči jer je najteže. Fudbal igrate svuda, odbojku samo salu. Tako da, evo, pokušat ćemo da vidimo. Postojimo već 20 nekolike godine. Kako ste pozicionirani? Ove godine smo najbolje igrali do sada. Osvojili smo, tu smo neđu sredinu tabele, ženska ekipa, ova ekipa naša je četvrta, peta, ne znam koja je bila na tabeli. Prekinula nas je ova korona, nas je prekinula, tako da prvenstvo nije završeno. Liga ima 10 članova, 10 klubova, tako da smo bili u vrhu. Da li imate pomoć od strane opštine? Kako se uopšte snalazite kada su u pitanju odlasci van Nikšića? Kako se finansirate? Opština nam daje termin u sportskom centru 4 puta nedeljno i jednu teretanu. A što se tiče ostalih financija, to je nula. Znači, sami se nekako organizujemo, sami tražimo sponzore, nemamo nikakvih prihoda. Imamo, naplaćujemo tu članarinu, ali to nije ni 10% koliko nam treba mjesečno kad je takmičarski dio. Putovanja, dvije utakmice kući, dva putovanja, tu nam treba dosta para. Zašto, evo, možda roditeljima koji nas trenutno gledaju poručujete da tokom jula dovedu svoju djecu da se oprobaju u odbojici? Članarina, evo da kažemo, za njih kasnije, kao i za sve koji trenutno su u klubu, 20, ili tako, eura? Tako je, 20 eura, ali za jul je besplatna. Tako da ćemo pokušati da vidimo koliko će te djece doći, šta će se dešavati, pa ćemo onda dalje se odlučivati na ostale korake. Evo, tu je i Mina Kovač, ti si u odbojci koliko dugo i zašto si još u njoj? Već 4,5 godine ja treniram odbojku. Treniram je prvenstveno zbog druženja, da bih upoznala nove prijatelje. Isto tako i zbog fizičkog zdravlja. Čitave godine ja sam fizički aktivna. Jednostavno, odbojka je najljepši ženski sport. I posebno ko ima talenta može da se oproba, ako ništa, bar da počne to mjesec dana, ako mu se bude to dopalo, može da nastavi i da pokaže svoj talent. Šta si do sad najponosnija? Evo, vaš trener je pomenuo neke od rezultata koje ste imali. Pa, najponosnija sam na ovo juniorsko prvenstvo koje smo sada igrali. Osvojili smo drugo mjesto i pokazali smo taj naš trud i koliko ulažemo u treninge, koliko se dobro slažemo i sve to. Zašto da djevojčice i dječaci tokom jula dođu u salu sportskog centra i da se oprobaju baš u odbojci?
Pa upravo to što sam rekla, da zdravo je da se bavimo odbojkom. Jednostavno, družimo se, upoznajemo nove ljude. Eto. Hvala puno na odvojenom vremenu. Hvala i vama. Evo, ja ću za kraj pokazati i promotivni plakat ženskog odbojkaškog kluba Nikšić. Dakle, ovdje vidimo za dječake i djevojčice godište 2008, 9. i 10. u sportskom centru, u tri termina, treninzi odbojke.